Antalya je grad u Turskoj. Antalya se nalazi na mediteranskoj obali. To je glavni grad plodne primorske ravnice na jugozapadu Male Azije. Danas je ovo područje zbog bogate organizovane turističke ponude poznato kao Turska rivijera. Antalya je jedno od najposećenijih letovališta Južne Turske koje krase duge peščane plaže, tirkizno more i luksuzni hoteli. Ova dvomilionska metropola, zahvaljujući svojoj mediteranskoj klimi i fascinantnim plažama, već godinama privlači nove posetioce i vraća one stare. Kao druga najposećenija destinacija u Turskoj od strane turista, predstavlja srce turizma Turske i glavni grad Antalijske regije. Za letovanje u 2023. godini. Naša preporuka je da direktnim čarter letovima koje organizuje Fibula Travel posetite Antaliju, poznatu turističku regiju prepunu hotela sa all-inclusive uslugom, koji ove godine imaju veoma povoljne cene. Na raspolaganju vam je veliki izbor popularnih hotela u Lari, Beleku, Alanji, Kemeru i Sideu. Agencija Fibula Travel ove sezone nudi velike popuste i akcije u svim hotelima Antalijske regije, a mi vam izdvajamo regiju Belek i hotel Siam Elegance. Belek je šarmantan grad na mediteranskoj obali, na pola puta između Antalije i Sidea. Tokom godine se razvio luksuzno letovalište sa brojnim golf terenima i hotelskim kompleksima koji sa svojim raznolikim sadržajima pružaju prvoklasni doživljaj za one koji cene pravi, kvalitetan odmor. Idealan za porodičan odmor svake godine, privlači hiljade posetilaca iz cele Evrope i Turske. Belek je moderni luksuzni turistički centar Antalije i cele Turske. Kao i svake godine, ponude za Belek letovanje su raznovrsne sa ponudom ekskluzivnih hotela, po kojim je ova destinacija u Turskoj najpoznatija. Veliki broj hotela u Beleku iz bogate ponude daju popuste na cele aranžmane i dvoje dece gratis u određenim hotelima uz pratnju dve odrasle osobe. U Beleku dominiraju luksuzni hoteli, visoke kategorije na dugim peščanim plažama koji pružaju all-inclusive uslugu, od kojih izdvajamo hotel Siam Elegance. Nudi ultra all-inclusive servis. Siam Elegance Hotel i Spa nalazi se u Beleku u regiji Bogza Kent. Udaljen je 40 km od aerodroma Antalija i 50 km od centra Antalije. Hotels and Spa sa 5 zvezdica ima ukupno 515 smeštene jedinice koje su raspoređene u tri hotelske zgrade. Hotelska privatna peščana plaža sa suncobranima ležaljkama su svakako idealan izbor da uživate sa porodicom. Otvoreni i zatvoreni bazeni za odrasle dece, tobogani fitness centar, tursko kupatilo, sauna, parno kupatilo, odbojka na plaži, mini golf, stoni tenis, zabavni programi tokom dana, sportska takmičenja pored bazena, večernji show programi i muzika uživo. Puno aktivnosti za predstojeći odmor i nezaboravno letovanje. Belek aranžmani za letovanje su sa avioprevozom i smeštajem u hotelu prema izboru putnika u Beleku. Mogućnost plaćanja aranžmana su na rate preko Fibula Travela, mogućnost plaćanja aranžmana na rate po veoma povoljnim cenama za letovanje u Turskoj 2023. godine, sve to nudi Fibula Travel. Možete ih naći u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu.